Dobro večer. Vi pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 25. mart 2021. godine. Danas u Staroj Pazovi oko 16 časova desila se saobraćajna nezgoda prilikom koje je vozilo marke Fiat Florino beogradskih registarskih tablica probilo dva betonska stuba u Učiteljskoj ulici, zaustavivši se u prolazu između dve stambene zgrade. Na sreću, prilikom ove saobraćajne nezgode niko od prolaznika nije povređen, a prema nezvaničnim informacijama za volanom je bio 31-godišnji muškarac pod dejstvom alkohola. Povređeni muškarac je odvezen kolima hitne pomoći na hospitalizaciju. Pripadnici policije u Staroj Pazovi izašli su na teren kako bi izvršili uviđaj, a tačan uzrok ove saobraćajne nezgode biće poznat po okončanju uviđaja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je obišao danas gradilište na železničkoj stanici Zemun, koja je deo projekta izgradnje brze pruge od Beograda do Novog Sada i Subotice, a kineski izvođači su najavili da će prva deonica od Beograda do Stare Pazove biti završena do kraja septembra. Vučić je kontrolu radova na budućoj pruzi za vozove brzine do 200 km na sat započeo na deonici Beograd centar Stara Pazova, gde je od kineskih kompanija dobio obećanje da će pruga biti završena do kraja septembra i da će moći da se pusti u saobraćaj do kraja godine. U Srbiji je prema posljednjim podacima od posljedica zaraze koronavirusom preminulo još 36 osoba, a zabeleženo je 5226 novih slučajeva zaraze od testiranih 17.500 osoba. Na bolničkom lečenju je 6.500 pacijenata, a njihov broj raste iz dana u dan. Lekari upozoravaju da su kliničke slike sve teže, da raste broj priključenih na respirator. Nastavlja se masovna vakcinacija na više punktova širom Srbije. Ukoliko je neko bio sprečen da dođe na vakcinaciju i propustio svoj termin, jednostavnim popunjavanjem upitnika može podneti zahtev za dobijanje novog termina. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica u Staropazovačkoj opštini, u poslednja 24 sata registrovano je 46 novih slučajeva zaraze COVID-19, dok je broj aktivnih slučajeva trenutno 596. Na punktu za vakcinaciju, kao i ispred COVID ambulante, i danas je bilo gužvi. COVID ambulanta i dalje radi u dve smene sa 4 ekipe medicinara. U Staropazovačkom domu zdravlja tokom vikenda se očekuju nove doze Sputnika V. Nadležne apeluju na poštovanje propisanih mera, nošenje maski i održavanje higijene. Ministar financija Siniša Mali je izjavio da je na današnjoj sednici vlade Srbije usvojen predlog zakona o elektronskom fakturisanju, koji je objašnjava još jedan od zakona koji će poboljšati poslovanje privrede. Mali je za Tanjug naveo i da će taj zakon olakšati kontrolu poreskoj upravi, a njime će biti omogućen i automatski povraćaj PDV-a. Uvođenje e-faktura biće potpuno besplatno za privredu, a njegovo uvođenje biće fazno, rekao je ministar. Dvojici optuženih za uzgajanje marihuane radi dalje prodaje na poljoprivrednom dobru Jovanjica, danas je na kraju suđenja odlukom Sudskog veća specijalnog suda ukinut pritvor u kojem su bili od novembra 2019. godine. Pritvor je ukinut Zdravku Miloševiću i Branislavu Miljeviću, dok je sud odbio predlog da se pritvor ukine vlasniku Jovanjice Predragu Koluviji i ostalim optuženima. Kišovito vreme je tokom protekle nedelje omelo staropazovačke poljoprivrednike da u jednom danu sprovedu tradicionalnu akciju ravnanja atarskih puteva. Danas su uslovi bili povoljniji, nije bilo prašine, put nije bio tvrd, a kiša je malo pomogla da preostalih 40 km atarskih puteva bude poravnato. Ovu uobičajenu prolećnu praksu danas je zaokružila ekipa od 7 traktorista na potezu Staro Selo iz Ovice.
pšenice. Prolećno ravnanje poljoprivrednici ponavljaju svake sezone i jako im je važno da putevi ostanu uređeni tokom cele godine. Akciju ravnanja atarskih puteva organizuje Udruženje poljoprivrednika Stara Pazova. Oko 50 poljoprivrednika već preko jedne decenije učestvuje u ovoj akciji na nekoliko lokaliteta. Stigli smo do obrazovanja. Predškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca dobitnik je povelje Novosadskog sajma obrazovanja. Stručna komisija Novosadskog sajma za 16. Međunarodni sajam obrazovanja Putokazi organizovala je ocenjivanje kvaliteta obrazovno-vaspitnih ustanova. Na osnovu pregledanih i ocenjenih 60 obrazovno-vaspitnih ustanova, prijavljene od strane 39 učesnika, komisija je dodelila 38 velikih zlatnih, 18 zlatnih i 4 srebrne medalje. Predškolska ustanova Radost je ponela zlatne medalje za vrtić Žirafica i vrtić Heroj major Goran Savić iz Novih Banovaca i srebrnu za vrtić Bubamara u Belegišu. Vesti iz sporta. U 24. kolu Srpske lige Vojvodine fudbaleri Jedinstva će u subotu 27. marta ugostiti ekipu Feniksa 1995 iz Apatina na stadionu Podunavac u Belegišu. Omladinac će igrati protiv Slobode iz Novih Kozaraca, dok će Dunav kao gost igrati u Subotici protiv ekipe Bačka 1901. U 21. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Sremac iz Vojke će u subotu igrati protiv ekipe Radnički u Novoj Pazovi. Jadran će u nedelju 28. marta na svom terenu ugostiti ekipu Sloge iz Rdevika, a Podunavac će igrati kao gost u Šajkašu protiv ekipe Borac. Utakmice 24. kola počinju u 17, a utakmice 21. kola u 15 časova. U petak pretežno sunčano i toplije, vetar slab, na istoku umeren, severozapadni, uveče u Vojvodini južni, a najniža temperatura od minus 5 do 3, dnevna od 11 do 16 stepeni. I u subotu pretežno sunčano i još toplije. I bila je to poslednja vest u ovom izdanju Vesti. Vama hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.